Ratni zločin. Svjedoci. Žrtve. Optuženi. Pravda. Istina. Dobrodošli u oktobarsko izdanje emisije TV Justice, magazin koji realizuje Balkanska istraživačka mreža Bosne i Hercegovine. Suđenje za ratne zločine, reforma pravosuđa, priče žrtava, počinilaca kao i svjedoka zločina samo su neki od sadržaja koje gledate u našim emisijama, a koje možete pratiti putem web stranice bim.ba. U narednih 25 minuta pogledajte. Sud Bosne i Hercegovine u septembru mjesecu između ostalog donio presudu za zločine počinjene u Zvorniku. Pred istim sudom odbijeno priznanje krivice Vlastimira Golijana za učešće u genocidu u Srebrenici. Ja ne razumijem šta je genocid. Meni je advokat pričao, ali nikad nisam razumio šta je genocid. Žrtve 18 godina nakon zločina u sarajevskim naseljima Grbavice i Vrace i dalje u strahu. Bojali smo se svi njega, zaista, svi. A jel se i danas boji? Boji, zato što živim na Grbavici. Ima li Bosna i Hercegovina ustanovu za visoko rizične zatvorenike? Za TV Justice na ovu temu razgovaramo sa pomoćnikom ministra pravde Bosne i Hercegovine Mustafom Bisićem. Ministarstvo pravde Bosne i Hercegovine smatra ovaj projekt izgradnje državnog zatvora veoma važnim projektom. Šta građani Šamca misle o procesuiranju predmeta ratnih zločina pred državnim sudom? Mislim da su i naši sposobni. Ipak se usposobili za tolike godine. Apelacijono vijeće Suda Bosne i Hercegovine donijelo je pravosnažnu presudu kojom je Sretena Lazarevića, Dragana Stanojevića i Slobodana Ostojića proglasilo krivim, a Mileta Markovića oslobodilo odgovornosti za zločine nad civilima počinjene 1992. godine u Zvorniku. Lazarević je osuđen na 9, Stanojević na 7, a Ostojić na 5 godina zatvora. Proglašeni su krivima da su kao rezervni policajci stanice javne bezbjednosti Zvornik i stražari u sudu za prekršaje izgradi novi izvor u Zvorniku nečovječno postupali prema nezakonito zatočenim civilima Bošnjacima. Od otežavajuće okolnosti na strani optuženih, sud je cijenio činjenicu da su djela počinili u svojstvu policajaca, stražara u zatvoru, dakle ovlašteni lica, svjesni svog položaja i moći u odnosu na zatvorenike, koje su oni bili dužni štititi. Od olakšavajuće okolnosti, vijeće je na strani optuženih cijenilo njihovo porodično stanje, njihovo korektno držanje na sudu, te činjenicu da su zaista paravojne formacije otežavale stražarima obavljanje njihove dužnosti. Obnovljeno suđenje ovoj četvorici bivših pripadnika stanice javne bezbjednosti Zvornik pred državnim sudom počelo je u maju ove godine, nakon što je poništena prvostepena presuda kojom su osuđeni na ukupno 27 godina zatvora. Odlukom prvostepenog vijeća Lazarević je osuđen na 10 godina, Stanojević na 7, a Marković i Ostojić na kazne zatvora od po 5 godina. Apelacijono vijeće je nakon izricanja pravosnažne presude odredilo pritvor Lazareviću, Stanojeviću i Ostojiću koji može trajati do njihovog upućenja na izdržavanje kazne. Sud Bosne i Hercegovine odbio je priznanje krivice Vlastimira Golijana za učešće u genocidu u Srebrenici. Na ročištu na kojem je razmatrana izjava o priznanju krivice, Golijan, bivši pripadnik 10. diverzantskog odreda Vojske Republike Srpske, rekao je da ne razumije značenje pojma genocid, ali da priznaje da je sudjelovao u ubistvima civila na vojnoj ekonomiji Branjevo. Ja ne razumijem šta je genocid. Meni je advokat pričao, ali nikad nisam razumio šta je genocid. Časni sude, ja priznajem da sam 16. jula učestvovao u ubistvima civila na rajonu Branjevo. I žao mi je tih ljudi. Još prije hapšenja sam odlučio da priznam krivicu. Obrazlažući odluku o odbijanju Golijanovog ranijeg priznanja krivice, predsjedavajuća sudskog vijeća Mira Smajlović je istakla da ta izjava mora biti potpuna i da optuženi treba priznati činjenični opis kao i pravnu kvalifikaciju. Vlastimir Golijan je 8. septembra ove godine na ročištu o izjašnjenju o krivici priznao da je sudjelovao u genocidu u Srebrenici te je tada kazao da je razumio optužnicu. Tužilaštvo ga tereti da je u julu 1995. godine učestvovao u strijeljanju više od 800 muškaraca i dječaka na vojnoj ekonomiji Branjevo.
Predsjedavajuća sudskog vijeća je kazala da će se suđenje Golijanu nastaviti, a da optuženi u narednom periodu ima mogućnost da sklopi sporazum o priznanju krivice sa tužilaštvom Bosne i Hercegovine ukoliko to želi. Na suđenju za zločine počinjene na području općine Doboj, prva svjedokinja tužilaštva Bosne i Hercegovine Marija Kalem u sudnici je prepoznala optuženog Markovića kao silovatelja njene maloljetne kćerke. Ja bih vas zamolila, znači ukoliko ste u mogućnosti da tu osobu danas prepoznate, da pogledate u stvari po sudnici i da nam kažete da li tu osobu ovdje vidite, ukoliko možete, ukoliko ne možete. Da. Možete li nam reći gdje sjedi ta osoba? Samo polako. Dobro, ja vidim i svi vidimo u kojem pravcu vi gledate, ali radi zapisnika moramo na neki način, znači da nam kažete, evo recite šta ima na sebi, može i tako. Ima sam što nema, još maslinastu uniformu šarenu. Dobro, znači šta ima sad na sebi trenutno? Ima bijedno ovako i ja. Dobro, eto, koje boje mu je majica? Zeleno-šarena. Državno tužilaštvo tereti Markovića, bivšeg pripadnika Vojske Republike Srpske, da je u julu 1992. godine u mjestu Dragalovci, općina Doboj, iz kuće izveo jednu maloljetnu djevojčicu, dok je njenim ukućanima psovao majku ustašku, a potom u vazduh ispalio metak iz vatrenog oružja. Kako se navodi u optužnici, Marković je djevojčicu odvukao na susjednu livadu, udario je snažno drškom pištolja, te je silovao, zaprijetivši da nikom ne smije reći šta se desilo, jer će u suprotnom ponovno silovati i poubijati članove njene porodice. Ne daj Bože niko da doživi, da vidi. Sve sam vam rekla. Niko. Te žalosti to ura. Sve sam znala kad sam pogledala njeznu robu na njoj i njezne kose bujne. Njezno lice i njezne modrce po njoj, koje je tuda dobila pištoljom čim je udaru. A smjevulj se imaš našto? Niste ništa pitali jer vam je bilo jasno, ali koji je to vaš zaključak? Znači, da čuje sud šta ste vi to znali da se desilo i šta znala je uradio. Znala sam da je silovana. Tako. Znala sam da je od nje napravio zla i čuda. Znala sam da nas tu ne čeka više ni noć ni dan, a nemamo kud. Svjedokinja je kazala da je optuženi Marković dolazio u njihovu kuću i tražio vršalicu, te da je tada prvi put vidio njenu kćerku, koja mu je dala čašu vode da se okrijepi. Nakon dva dana, kako je kazala Kalem, optuženi je ponovo došao u njenu kuću i silovao joj kćerku. Sud Bosne i Hercegovine potvrdio je prvostepenu presudu kojom je Novak Đukić osuđen na kaznu dugotrajnog zatvora u trajanju od 25 godina zbog granatiranja Tuzle u maju 1995. Apelaciono vijeće Državnog suda je odbilo kao neosnovane žalbe tužilaštva Bosne i Hercegovine i odbrane Novaka Đukića i prvostepenu presudu potvrdilo u cijelosti. Prema prvostepenoj presudi koja je donijeta u junu 2009. godine, Đukić je proglašen krivim jer je kao komandant taktičke grupe Ozren Vojske Republike Srpske 25. maja 1995. naredio granatiranje Tuzle iz topova 130 mm, kada je na Tuzlanskoj kapi stradala 71 osoba, a više od 150 ranjeno. Đukić se nalazi u pritvoru od novembra 2007. godine, a u izrečenu kaznu bit će mu uračunato i to vrijeme. Suad Kapić, bivši pripadnik armije Bosne i Hercegovine, odlukom trećestepenog vijeća apelacionog odjeljenja suda Bosne i Hercegovine, osuđen je na 17 godina zatvora zbog zločina na području Sanskog mosta.
Trećestepeno vijeće suda BiH je presudu apelacionog vijeća kojom je Kapić osuđen na 17 godina preinačilo u dijelu koji se odnosi na uračunavanje pritvora u izrečenu kaznu zatvora, dok je u ostalim dijelovima presuda ostala ista. Vijeće je kao neosnovane odbilo žalbe tužilaštva Bosne i Hercegovine koje je tražilo izricanje strožije kazne zatvora i odbrane koja je zahtijevala da se Kapić oslobodi optužbe ili da se presuda ukine. Vijeće je kao neosnovane odbilo žalbe tužilaštva Bosne i Hercegovine koje je tražilo izricanje strožije kazne zatvora i odbrane koja je zahtijevala da se Kapić oslobodi optužbe ili da se presuda ukine. Suadu Kapiću, bivšem pripadniku 3. korpusa armije Bosne i Hercegovine, u septembru 2009. apelaciono vijeće izreklo kaznu od 17 godina zatvora zbog učešća u zarobljavanju i ubistvu ratnih zarobljenika pripadnika Vojske Republike Srpske u jesen 1995. godine. Sud je objema stranama dozvolio da ulože žalbu i na odluku apelacionog vijeća jer je Kapić u aprilu 2008. prvostepenom presudom bio oslobođen krivice za taj zločin. Stanovnici sarajevskih naselja Grbavica i Vraca čekali su 18 godina na hapšenje Vaselina Vlahovića Batka. Početak suđenja Vlahović čeka u pritvorskoj jedinici suda Bosne i Hercegovine, trenutno najsigurnije ustanovi u zemlji za visokorizične zatvorenike. Iako još uvijek nije poznato kada će suđenje Vlahoviću početi, tužilaštvo Bosne i Hercegovine najavljuje da je do sada preko 90% svjedoka tražilo mjere zaštite. Surovost zločina kojima su sami neposredno svjedočili, razloge zašto se ljudi ni danas, 18 godina nakon Batkovih zločina, ne osjećaju sigurno. Čovjeka. Da je životinja malo je, da je monstru malo je. Ne znam šta da kažem za njega, u šta da ga svrstam. Bojali smo se svi njega, zaista, svi. A jel se i danas bojite? Bojim, zato što živim na Grbavici, bojim gospođa, kako da ne. Više od decenije od kraja rata, ime Veselina Vlahovića Batka je simbol straha za sve koji su bili zarobljeni u sarajevskom naselju Grbavica. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine ga sumnjiči da je lično ubijao, silovao, maltretirao te odveo u nestanak na desetine ljudi. Iako je već mjesec dana u pritvoru, stanovnici Grbavice se i danas boje kada čuju Batkovo ime. O svom strahu, kao i onome što su preživjeli, nisu smjeli govoriti pred kamerom. Ja ne mogu to da podnesem, razumijem. U pravu se, bojim se i dan danas se bojim. Pa kako se neću bojat, gospođice draga. Bože da pobjegni, koga će prvo ubiti nego nas koji ćemo svjedočiti i koji zna. Veselin Vlahović je uhapšen u Španiji početkom marta ove godine. Za njim su potjernicu raspisali Crna Gora i Srbija, ali je zbog teških zločina za koje se sumnjiči izručen našoj zemlji. Krajem augusta smješten je u pritvorsku jedinicu suda Bosne i Hercegovine. Dostupni podaci govore da je u ljeto 1992. godine silovao nekoliko žena u prostorijama prodavnice Digitron i salona namještaja Drvo Rijeka, te da je lično ubio oko 100 ljudi koje je prethodno odveo iz njihovih domova. Odvođenja svojih komšija iz Radničke ulice sjeća se Dženana Halimović, koja govori da mito Batku i dalje zastrašuje one koji su preživjeli njegove torture. Ljudi iz Grbavice imaju jedan problem s Batkom, a to je dakle da se boje da će Batko ponovo odnekud nekad da se vrati i da završi ono što je počeo 92. Ljudi ne žele da govore o onome što su vidjeli ovdje. Ne žele da govore o toj atmosferi straha koja je vladala ovdje. Surovost zločina kojima su sami neposredno svjedočili razlog je zašto se ljudi ni danas, 18 godina nakon rata, ne osjećaju sigurno na Grbavici. Trenutak kada se svijet oko vas sruši i kada nešto što je cijelog života bilo bezopasno, tipa sresti nekoga na ulici, postaje po život opasna stvar. Dakle, kada se cijeli svijet jednom okrene naopako, kada trafika na uglu vaše ulice može biti mjesto gdje ćete poginuti od granate, kada vas susjed
kojeg poznate 100 godina ili prijatelji srednje škole, može odvesti u neku garažu, može odvesti u logor, može ubiti, može silovati, može raditi bilo što drugima. To je situacija, to je iskustvo koje bitno utječe na naše poimanje svijeta i koje bitno utječe i nakon zacijeljenja akutnih rana na način koji ćemo poimati svijet kasnije. Zbog toga neki od ljudi koji su preživjeli torturu i dalje imaju simptome od kojih je jedan strah. Doktorica Džubur Kulenović smatra da se strah svjedoka može umanjiti ukoliko im sud pruži adekvatnu zaštitu. Međutim, pravni stručnjaci upozoravaju da pretjerano korištenje mjera zaštite ponekad ugrožava javnost suđenja i pravo optuženog da se suoči sa onima koji ga optužuju. Na osnovu takvih iskaza teško je govoriti da se može doći do pune istine. Onda često takve presude gdje takva prava nisu garantovana mogu da padnu pred žalbenim vijećem, a da ne kažem da određena lica mogu da se obrate i sudu u Strasburu. Ako su njihova osnovna prava povrijeđena, onda je uzaludno vođenje postupaka u zemlji. Iako još uvijek nije poznato kada će početi suđenje Batku, Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je najavilo da je do sada preko 90% svjedoka tražilo mjere zaštite. Ipak smatraju da to neće predstavljati problem u daljem procesuiranju. Neće Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine to uopće otežati dokazni postupak. Postoji veliki broj svjedoka i svjedoci u ovom predmetu se konstantno javljaju Tužiteljstvu Bosne i Hercegovine nakon izručenja ovog osumnjičenog, tako da mi radimo svoj posao u pravcu podizanja optužnice i kaznenog procesuiranja ovog osumnjičenog. Međutim, sada ne bi bilo realno i nezahvalno bi bilo prognozirati kada će biti podignuta optužnica, ali to će se svakako desiti. Unatoč tome što i sama preživjela traumu, čekajući svaki dan da Batko dođe po nju i njenu porodicu, Dženana Halimović se više ne boji Veselina Vlahovića i smatra da taj strah danas ne treba da postoji. Naprotiv, ja mislim da je moja obaveza kao čovjeka prvenstveno, a onda sve ostalo, dakle, između ostalog i kao novinara, da pričam i na sav glas govorim o zločinima za koje znam da su se desili. Vrlo je sramotno i ružno u najmanju ruku ćutati onome što znaš. Dakle, riječ je o ljudima koji ne mogu danas da govore u svoje ime. A mi koji smo ostali imamo tu obavezu da u njihovo ime i u ime pravde, dakle, govorimo o tome. Gostova mjesečne emisije TV Justice je pomoćnik ministra pravde Bosne i Hercegovine Mustafa Bisic. Gospodine Bisiću, dobar dan i hvala vam prije svega što ste odvojili vrijeme za gostovanje u emisiji TV Justice. Hvala i vama. Za početak intervjua ja bih se malo vratila na priču o Veselinu Vlahoviću Batku. Vidjeli smo prilog o tome koliko su danas žrtve koje su bile na Grbavici i na Vracama tokom rata u Bosni i Hercegovini danas uplašene da pričaju o tome. Sa druge strane, sud Bosne i Hercegovine je odredio jednomjesečni pritvor za Veselina Vlahovića Batka. On se trenutno nalazi u pritvorskoj jedinici suda Bosne i Hercegovine i tamo je smješten uz obrazloženje da je visoko rizični zatvorenik i da odatle ne može da pobegne. Za početak, prvo pitanje bi bilo da li Bosna i Hercegovina ima ustanovu gdje može da smjesti visoko rizične zatvorenike, a sa druge strane da ne postoji opasnost od njihovog bjegstva? Prvo bih istakao da je pritvorska jedinica na državnom nivou trenutno jedina institucija na nivou Bosne i Hercegovine iz oblasti zatvorskog sistema. Ona je kapaciteta 20 osoba i pritvorska jedinica je građena u skladu sa evropskim standardima, tako koji su uzeli u obzir i taj sigurnosni element. I s aspekta same pritvorske jedinice na državnom nivou možemo reći da je njen rad i organizacija tako koncipiran da u sebi podrazumijeva primjenu najsloženijih sigurnosnih mjera u odnosu na pritvorena lica koja borave u pritvorskoj jedinici na državnom nivou. Prema klasifikaciji zavodskih ustanova Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske postoje 4 zatvora zatvorenog tipa i to kazno-popravni zavod Zenca, kazno-popravni zavod Foča, kazno-popravni zavod Banja Luka i prema najnovijoj odluci Republike Srpske, kazno-popravni zavod Bjeljina. Početkom godine ste izjavili pred parlamentom Bosne i Hercegovine da u federaciji postoji više
od 800 zatvorenika, odnosno osuđenika, kriminalaca, koji slobodno šetaju. Zato upravo iz razloga što su zatvori prenatrpani. Šta ćemo sa tim zatvorenicima? Ministarstvo pravde Bosne i Hercegovine smatra ovaj projekt izgradnje državnog zatvora veoma važnim projektom, jer kapacitet tog državnog zatvora će iznositi 300 osoba na izdržavanju kazne zatvora i 50 mjesta za pritvorene osobe, što će znači direktno usloviti znači da lica koje osudi sud Bosne i Hercegovine ili prema kojima odredi mjeru pritvora će boraviti u jednom modernom zatvoru, u zatvoru koji će biti izgrađen po najvećim evropskim standardima i čija će cijena iznositi oko 39 miliona eura i samim tim automatski smanjit će se pritisak na kapacitete entiteta. Također treba isto tako dodati da i entiteti u međuvremenu preduzimaju odgovarajuće mjere na adaptaciji, rekonstrukciji ili izgradnji dodatnih objekata kako bi unaprijedili, odnosno povećali svoje kapacitete, tako da trenutno prema posljednjim izvještajima imamo informacije da su određenim kaznopopravnim zavodima na području Republike Srpske povećani smještajni kapaciteti za 136 lica, a da je također i federacija preuzela određene korake i da je povećala ukupne kapacitete za 317 osoba. Priča o izgradnji državnog zatvora već jako dugo traje. 2006. godine je udaren kamen temeljac, tako da kažemo, na istočnoj liđi znamo da će biti taj zatvor. Trebaju da bude gotov do 2008. Prema posljednjim informacijama, zatvorenici će biti smješteni tamo tek za 3 godine, znači negde 2013. Da li možemo da očekujemo da će to stvarno biti 2013. i šta je to što je do sada kočilo izgradnju zatvora? Da li su to finansijski problemi, politički problemi ili nešto treće? Da tako kažem, finansijski razlog su bile okolnosti koje su usporavali aktivnosti na izgradnji državnog zatvora. Međutim, te okolnosti su sada otklonjene prema nekim tim okvirnim planovima. Oko mjeseca aprila 2013. godine taj zatvor bi mogao da primi prve zatvorenike. I evo još posljednje pitanje, ako možemo samo da se vratimo malo na ratne zločine. Da li postoji praksa u Ministarstvu pravde Bosne i Hercegovine da oslobodi osuđenike koji su osuđene za ratne zločine, koji su izdržali 2/3 kazne? Prema zakonskim, prema zakonskim normama, molbu za uslovni otpust mogu podnijeti lica koja su izdržala u redovnom postupku najmanje 1/2, s tim da se zakon kaže da lica koja su osuđena na kaznu dugotrajnog zatvora takvu molbu ne mogu podnijeti prije izdržane 3/5 kazne zatvora i prema tome znači lica osuđena za ratne zločine mogu podnijeti molbu za uslovni otpust, možemo reći iz prakse rada Komisije za uslovni otpust na državnom nivou. Već su postale 3 molbe koje su uvažene i znači ta lica koja su, to su bile kazne zatvora do 10 godina, su znači dobila uslovni otpust. Gospodine Bisić, hvala vam puno na razgovor. Hvala vam. Da li pratite suđenje za ratne zločine pred sudom BiH? Ne pratim. Nisam pratio, ne pratim, žao mi je. Pa pratim nešto, ali nisam baš toliki navijač. Kao nekad slučajno. Rijetko. Da, pratim i nadam se da će pravda da pobjedi. Oni koji su zaslužili kaznu da će da i dobiju za svoje zločine. Ne, pa slavo. Povremeno. A šta mislite o suđenjima koji se odvijaju pred sudom BiH za ratne zločine? U principu svako ko je nešto uradio što ne valja treba da odgovara.
svako, bez obzira kako ime, kako prezime, koja vjera, koja nacija, koja rasa i tako dalje. Mislim da su i naši sad sposobni, ipak se usposobili za tolike godine. Pa treba da bude realno, ako je suđenje neko, da se to realno shvati, da li s jedne i s druge, s treće, nije bitno s koje strane, ali uglavnom da se realno sudi. Za ratne zločine to bi ja isto realno sve sudio. Šta ja znam, dijete, odgovara ko je zašto kriv i šta ja imam, ne znam, ja ne pratim, ja vidim u dnevniku da je stalo, a kako, šta, ja nisam u tome sudjelovao i nek se radi po pravilu za sve. Pa mislim da je nepravedno. Srbi su krivi za sve i Srbi su samo ratni zločinci, a svud na sve strane je bilo svega. Krivi su sve tri strane, ali samo jedna strana najviše okrivljena. Kratka presuda. Ne more se nikad ono što su pojedinci uradili, taj zločin se nikako. Ne more ni zaboraviti, ni oprostiti. Bar na meni. Bilo je to sve u ovom mjesečnom izdanju magazina TV Justice. Podsjećamo da našu emisiju možete pratiti na internet stranici bim.ba, na kojoj čitajte i dnevni izvještaj koji se tiču procesuiranja ratnih zločina u BiH. Sa vama smo i sljedeći mjesec. Lijep pozdrav!